Glava 8. I reče Gospod Mojsiju govoreći: Uzmi Arona i sinove njegove s njim i odijelo i ulje pomazanja i tele za žrtvu radi grijeha i dva ovna i kotaricu prijesnih hljebova. I saberi sav zbor pred vrata šatoru od sastanka. I učini Mojsije kako mu zapovjedi Gospod i sabra se zbor pred vrata šatoru od sastanka. I reče Mojsije zboru: Ovo je zapovjedio Gospod da se učini. I dovede Mojsije Arona i sinove njegove i opra ih vodom. I obuče mu košulju i opasa ga pojasom i ogrnu ga plaštem i metnu mu svrh njega oplečak i steže oko njega pojas od oplečka i opasa ga njim. I metnu na nj naprsnik, a na naprsnik metnu urim i tumim. Još mu metnu kapu na glavu i na kapu metnu sprijeda ploču zlatnu, krunu svetu, kao što zapovjeti Gospod Mojsiju. I uze Mojsije ulje pomazanja i pomaza šator i sve stvari u njemu i osveti ih. I pokropi njim oltar 7 puta i pomaza oltar i sve sprave njegove i umivaonicu i podnožje njezino da se osveti. I izli ulja pomazanja na glavu Aronu i pomaza ga da se osveti. I dovede Mojsije sinove Aronove i obuče im košulje i opasa ih pojasom i veza im kapice na glave kao što mu bješe zapovjedio Gospod. I dovede tele za grijeh i Aron i sinovi njegovi metnuše ruke svoje na glavu teletu za grijeh. I zakla ga Mojsije i uzevši krvi njegove pomaza rogove oltaru u naokolo prstom svojim i očisti oltar, a ostalu krv izli na podnožje oltaru i osveti ga da se na njemu čini očišćenje od grijeha. I uze sve salo što je na crijevima i mrežicu od jetre i oba bubrega i salo oko njih i zapali Mojsije na oltaru. A tele s kožom i s mesom i balegom spali ognjem iza okola kao što bješe Gospod zapovjedio Mojsiju. I dovede ovna za žrtvu paljenicu i Aron i sinovi njegovi metnuše ruke svoje na glavu ovnu. I zaklaga Mojsije i pokropi krvlju njegovom oltar ozgo u naokolo. I isjekavši ovna na dijelove, zapali Mojsije glavu i dijelove i salo. A crijeva i noge opra vodom i tako spali Mojsije svega ovna na oltaru. I bi žrtva paljenica za ugodni miris, žrtva ognjena Gospodu, kao što bješe Gospod zapovjedio Mojsiju. I dovede drugoga ovna, ovna za posvećenje, i Aron i sinovi njegovi metnuše ruke svoje na glavu ovnu. I zaklavši ga, Mojsije uze krvi njegove i pomaza njom kraj desnoga uha Aronu i palac desne ruke njegove i palac desne noge njegove. I dovede Mojsije sinove Aronove, pa i njima pomaza istom krvlju kraj desnoga uha i palac desne ruke i palac desne noge, a ostalu krv izli Mojsije po oltaru u naokolo. Potom uze salo i rep i sve salo što je na crijevima i mrežicu sjetre i oba bubrega i salo oko njih i pleće desno, a iz kotarice u kojoj stajehu prijesni hljebovi pred Gospodom, uze jedan kolač prijesan, jedan kolač hljeba s uljem i jednu pogaču i metnu na salo i na pleće desno. I metnu to sve Aronu u ruke i sinovima njegovim u ruke i obrnu tamo i amo za žrtvu obrtanu pred Gospodom. Poslije, uzevši to iz ruku njegovih, Mojsije zapali na oltaru svrh žrtve paljenice. To je posvećenje na ugodni miris, žrtva ognjena Gospodu. I uze Mojsije grudi i obrnu ih tamo i amo za žrtvu obrtanu pred Gospodom. I od ovna posvetnoga dopade Mojsiju dio kao što bješe Gospod zapovjedio Mojsiju. I uze Mojsije ulja za pomazanje i krvi koja bješe na oltaru i pokropi Arona i haljine njegove i sinove njegove i haljine njihove s njim. I tako posveti Arona i haljine njegove i sinove njegove i haljine njihove s njim. Potom reče Mojsije Aronu i sinovima njegovim: Kuhajte to meso na vratima šatora od sastanka i ondje ga jedite i hljeb posvetni što je u kotarici kao što sam zapovjedio rekavši: Aron i sinovi njegovi neka jedu to, a što ostane mesa ili hljeba, ognjem sažezite. I ne izlazite s vrata šatora od sastanka 7 dana, dokle se ne navrše dani posvećenja vašega, jer ćete se 7 dana posvećivati. Kako je bilo danas, tako je Gospod zapovjedio da se čini, da biste se očistili od grijeha.
Zato na vratima šatora od sastanka ostanite danju i noću za 7 dana i izvršite što je Gospod zapovjedio da izvršite, da ne pomrete, jer mi je tako zapovjeđeno. I Aaron i sinovi njegovi učiniše sve što biješe Gospod zapovjedio preko Mojsija.